4. Održana 13. sjednica Upravnog odbora Saveza Slijepih, najviše o poslovanju tokom drugog polugodišta, izvješta je pripremila Marijana Mugoša. 13. sjednica Upravnog odbora održana je 5. novembra u renovirano adaptiranim prostorijama Saveza Slijepih Crne Gore. Sjednici su prisustovali svi članovi Upravnog odbora na čelu sa predsjednikom gospodinom Dendom. Predsjednik je pozdravljući prisutne kazao da je u današnjim prostorijama Saveza mnogo prijatnije raditi i boraviti, te da će novi ljudi koji sada čine stručnu službu na čelu sa direktorom Macanovićem imati sve uslove za kvalitetan i rad koji motiviše i inspiriše na stvaranje novih ideja i projekata. Članice i članovi upravnog odbora radili su po sljedećim tačkama dnevnog reda. 1. Usvajanje zapisnika sa prethodne sjednice upravnog odbora. 2. Izvještaj o radu i financijskom poslovanju za period od 9. jula do 5. novembra 2013. godine. 3. Usvajanje pravilnika o izmjenama i dopunama pravilnika o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji radnih mjesta. 4. Usvajanje izmjena i dopuna pravilnika o zaradama i drugim primanjima u stručnoj službi Saveza slijepih. I 5. Ostala pitanja. U okviru prve tačke dnevnog reda prezentovan je 15-minutni izvještaj o radu Saveza slijepih Crne Gore. Goran Macanović, član upravnog odbora, govorio je u okviru druge tačke dnevnog reda, ističući lično nezadovoljstvo u vezi aktuelnosti u odnosu na raspodjelu prihoda od igara na sreću i rad same komisije. Kao jedan od članova navedene komisije, iznio je niz bitnih dešavanja u vezi sa poništavanjem odluka ove komisije od strane upravnog suda te promjenama kod personalnog sastava iste, to jest samog predsjednika, što je samo zakomplikovalo i usporilo proces odlučivanja. Goran Macanović je saopštio još i to da je Savez Lipih Crne Gore dobio 22.000 3.000 eura manje od Ministarstva financija u odnosu na odobrena sredstva, a da su lokalne organizacije sem Nikšićke i Podgoričke dobile cijeli odobreni iznos u jednoj rati po odluci iz 2012. godine. Dopunjavajući izvještaj o radu, kazao je da je od 1. novembra stručna služba Saveza kompletirana i u njoj radi osmoro ljudi, na čelu sa izvršnim direktorom, to jest rukovodiocem službe. Šest zaposlenih su osobe sa invaliditetom, tako da će se koristiti subvencije za plate i to će koštati savez kao zarada za dvoje zaposlenih, dodao je on. Pomenuo je potom sastanak sa direktoricom uprave za kadrove, gospođom Vuković, a u vezi inicijative Saveza da se zajednički radi na projektu koji će imati za cilj edukaciju državnih službenika o osobama s oštećenim vidom, te da će se moguće ta obuka proširiti na edukaciju o osobama sa invaliditetom. Veselin Joketić iz Bara izabran u sastav Novog savjeta za brigu o licima sa invaliditetom, koji je sada u okviru Ministarstva rada i socijalnog staranja. Govoreći o unutrašnjim i spoljašnjim građevinskim radovima i renoviranjima tokom proteklih nekoliko mjeseci, kazao je da jeste riječ o značajnim sredstvima koja su korišćena iz rezervi sa tekućeg i deviznog računa Saveza, ali je ovim kompletna imovina zgrade u ulicama Njegoševo i Radoseva Burića zaštićena za najmanje dvije, tri decenije. Po drugoj tački dnevnog reda aktivno su učestvovali svi članovi. Remzija Ramusović kazao je da upućuje veliku čestitku i iskazuje lično zadovoljstvo ambijentom u kojem zasijeda najviši organ Saveza. Dodao je potom da on ima zaista prijatan utisak u odnosu na renovirane prostorije Saveza, jer je upravo Upravni odbor donio odluku da se prostor renovira i izdvoje sredstva za tu namjenu, te da time osjeća i nekolično zadovoljstvo što je glasao za takvu odluku. I član Mehović je također izrazio zadovoljstvo jako brzom i efektnom adaptacijom prostorija Saveza i čestitao na urađenom poslu. Sugjerisao je da se i u buduće radi na zaštiti imovine Saveza i traži puna zaštita od strane države. U izlaganju predsjednika Dende moglo se čuti više o rijetkom zapošljavanju osoba oštećenog vida, kao i to da je Savez Slipih Crne Gore bio ranije negativan primjer na polju zapošljavanja osoba sa invaliditetom, što je danas nakon oformljavanja stručne službe i upošljavanja šest osoba sa invaliditetom sasvim drugačije. Save Slipih treba da bude oslonac lokalnim organizacijama i uzor ostalim poslodavcima u Crnoj Gori. Govorio je više o konkursima na koje će Save Slipih učestvovati i podnijeti projekte, kao i to da konkurs od igara na sreću ne treba biti jedini očekivani izvor sredstava. Rekao je još i to da će se u buduće raditi na iniciranju i donošenju jednog bazičnog zakona u kojem bi se našla odredbe sa pravima osoba sa invaliditetom, kao i zakon o organizacijama osoba sa invaliditetom i njihovom finansiranju iz državnog budžeta. Kazao je nekoliko riječi i o novom resursnom centru za pomagala, koji će biti 11. novembra otvoren u Nikšiću. Pošto je druga tačka odnijela najviše vremena na ovoj sjednici, treća i četvrta su brzo odrađene i usvojeni predlozi pravilnika kojima su sistematizovala tri nova radna mjesta u stručnoj službi, a koji su svakako u skladu sa statutom saveza, zakonom o radu i drugim propisima u državi. U okviru posljednje, pete tačke dnevnog reda, govoreno je o potrebi da se za sljedeću sjednicu upravnog odbora pripremi odluka o studentskim stipendijama za članove i članice oštećenog vida koja bi precizno definisala uslove i kriterijume za dobijanje stipendija. Donesene su odluke da se materijalno pomogne članovima i članicama lokalnih organizacija slipih koji su se pismenim putem obratili upravnom odboru. Dogovoreno je da će u buduće upravni odbor odobravati samo jedan put godišnje finansijska sredstva za istog člana ili članicu, te da se prije donošenja odluke najprije trebaju pribaviti mišljenja i saglasnosti lokalnih udruženja, zapravo one organizacije čiji je član ili članica podnosilac podnositeljka zahtjeva. Na kraju je, nakon više od tri sata aktivnog rada, predsjednik zaključio sjednicu.